36. Dijeta zlata vrijedna, objavljeno 17. jula, izvor rtcg.me. Kako bi se izborili sa sve većim problemom gojaznosti kod stanovništva, vlasti Dubaija smislile su originalan način da motivišu ljude. Za svaki kilogram koji smršaju, građani će dobiti po gram zlata. Vlasti u Dubaiju nagrađivaće zlatom građane koji uspiju da smršaju, pišu lokalni listovi, ističući da je ova odluka donijeta u skladu sa nedavno pokrenutom kampanjom borbe protiv gojaznosti. Vaša težina je zlata vrijedna, glasi slogan kampanje kojom se disciplinovanim građanima obećava da će dobiti po gram zlata za svaki izgubljeni kilogram, pod uslovom da do 16. avgusta smršaju minimum 2 kilograma. Inicijativa se poklapa sa mjesecom Ramazana, najvažnijim islamskim praznikom tokom kojeg vjernici svakodnevno poste od izlaska do zalaska sunca. Tri osobe koje budu izgubile najviše kilograma tokom kampanje dobit će svaka po zlatnik vrijedan 20.000 dirhema, 5.500 dolara, dok će ostali gubitaši podijeliti zlatnike u ukupnoj vrijednosti od 200.000 dirhama. Učesnici će morati da koriste vage postavljene na javnim mjestima i da se obavežu da neće posezati za nezdravim metodama mršavljenja. Ukoliko budu željeli, moći će da dobiju savjete nutricionista.